zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev je na svom Telegram kanalu posavjetovao ukrajinskog lidera Volodomira Zelenskog da ode u Odesu, Dnjepropetrovsk, Lavov, Harkov, Izmail i pogleda rezultate rada ruskih oruženih snaga i razmisli o tome šta je uradio sa svojom zemljom. Aktivista u prljavo-zelenoj majici je rekao da će Rusi ozbiljno osjetiti posljedice rezultata njihovog rada. On, napoderisani izrod, bolje da ode i pogleda rezultate rada ruskih oruženih snaga na ciljevima u Odesi, Dnjepropetrovsku, Lavovu, Harkovu, Izmailu, Novomihajlovsku, Iličevsku i drugim mestima nakon terorističkih napada Ukrajine. Neka razmisli šta je uradio sa svojom zemljom, napisao je Medvedev na svom nalogu. Prethodno je na teritoriji cele Ukrajine bila proglašena uzbuna za vazdušnu opasnost. Ukrajinski mediji su objavili da su u gradu Izmailu u Odeskoj oblasti usled eksplozije zapalilo skladište nafte. Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski ranije saopštio o pripremi novih udara na Rusiju. On je u poruci na Telegramu istakao da će Rusija ozbiljno osjetiti posljedice našeg rada. Oružane snage Rusije počele su da gađaju ukrajinsku infrastrukturu 10. oktobra 2022. godine, dva dana nakon terorističkog akta na Krimskom mostu, iza kog, prema procjeni ruskih vlasti, stoje ukrajinske specijalne službe.